A sljedeća pitanje koja smo primili tako se glasi: svi poslanici su iz loze Ibrahim a.s. osim obećani Mesija a.s. I tako se misli da obećani Mesija a.s. treba da bude isto, treba da ima krvnu veze sa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo šta se tiče ovo tvrdnije, mi nismo 100% sigurni da li svi su od loze Hazrat Ibrahim a.s. zato što prije Ibrahim a.s. su bili isto poslanici, na primjer Hazrat Adam a.s., Hazrat Nuh a.s. Ali ako je to istina da svi poslanici su od loze od Hazrat Ibrahim a.s., onda mi možemo da kažemo ovi poslanici za čije imena mi poznamo, oni su više povezani sa Hazrat Ibrahim a.s. Inače, časni poslanik rekao za on je kao njegov otac i isto se kaže on je otac od svih poslanika, zato što Allah poslao svoje blagodati prema njega, prema njegovi djece. On bio poslanik, njegov sin Hazrat Isak, Ismail, unuk Jakub, Jusuf. Za Hazrat Ajub, ja mislim, on nije bio od njegove loze. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su pojavili 124.000 poslanika. I onda ali mi ne znamo imena od svih poslanici. I časni Kur'an rekao: wa rusulan kad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naksushum alayka. To znači i neke poslanike koji smo ti već spomenuli i neke poslanike koji ti nismo spomenuli. Surat An-Nisa, ovo je 4. sura, 165 ajeta. To znači došli su mnogo poslanici, mi znamo samo za neki, mi ne znamo za svi poslanike. I onda dalje časni Kur'an kaže: wa im min ummatin illa khala fiha nazir. A nije bilo naroda kojim nije bio poslan onaj koji upozorava. Nazir, to znači upozorivač. Nije bio ni jedan nacije, to znači surat Fatir, 35. sura, 25. ajet. I dalje Allah kaže: walakad basna fi kulli ummatin rasulan. Zaista mi smo svakom narodu poslali jednog poslanika. Surat An-Nahl, ovo je 16. sura, 37. ajet. I još Kur'an kaže: vali kulli qaumin had. A za svaki narod ima jedan vođa. I ovo je jedan globalni učenje od časnih Kur'ana. I Kur'an kaže: Allah poslao poslanike prema svim nacijama i prema tome mi znamo i nama bude jasno i sve religije, na primjer budizam, hinduizam, Zoroastr, oni su počeli sa dolazak Božije poslanika, ali poslije toga oni su promijenili učenje i sada čak neki muslimani oni smatraju njih kao lažni vjere, ali prema učenju Kur'an njihova početak bio sa dolazak poslanikom i zato oni su došli prema raznim nacijama i mi ne znamo tačno ovo tvrdnje da svi su bili od loze od Hazreti Ibrahim a.s. Sigurno mnogi poslanici oni su bili od drugih naroda, od drugih nacije, zato što Hazreti Ibrahim a.s. živio u jednom mjestu i većina poslanika za koji mi znamo od časnog Kur'ana, oni su živjeli na tom području i to je bio takav razlog. Šta se tiče običajni Mesija a.s., mi
znamo prema časnom Kurana, prema hadisa, da on treba da bude ne Arab. Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objava iz sura Džuma i gdje je bio rečeno da je časni poslanik će doći među drugi ljudima, i kada su ljudi pitali među koji ljudima vi ćete pojaviti, i onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoje ruka na ramen od Hazrat Salman Farsi, Parzijac, koji je bio ne Arab, i rekao kada bi vjera bude podignuta prema nebu, onda među njegovi narod, jedan ili više ljudi, oni će to vratiti unatrag. I prema Buhari ovo bude jasno da je običani Mesija i reformator koja treba da pojavi među umat časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on će biti ne Arab i on će biti poslan od Allaha. I tamo fino je rečeno zalika fazlullahi yutihi man yasha. Ovo je Božje blagodat, on podari kome on hoće. Ne može da ljudi kažu zašto Allah ne poslao među Indija ili zašto Allah nije poslao među Arapima, kada je jasna poruka, jasna uputstva od časnog poslanika da on neće biti Arab, ali on će biti duhovni sin časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.